6. jula 1928. godine održana je premijera prvog zvučnog filma u istoriji kinematografije, kada je u Njujorku prikazan film Svetla Njujorka. Italijanski naučnik i lekar Camillo Golgi je rođen 7. jula 1843. godine u Kortenu. Pronašao je metodu bojenja nervnih ćelija solima srebra i omogućio da se po prvi put te ćelije sagledavaju u celini. Postupak je po njemu dobio ime Golgijeva metoda. 1898. godine otkrio je ćelijsku organelu nazvanu po njemu Golgijev aparat. Dobio je Nobelovu nagradu za fiziologiju i medicinu sa španskim histologom Santiago Ramonom i Cajalom 1906. godine za doprinose u izučavanju nervnog sistema. Umro je u 83. godini života u Paviji 21. januara 1926. godine. Jula 1920. godine zvanično je otvoren Panamski kanal, 6 godina posle prolaska prvog broda. Kanal je kopan 31 godinu u periodu od 1883. do 1914. godine. Dug je 82 kilometra i povezuje Atlantski i Tihi okean. U 1528. godine Don Cortes u Španiju je doneo kakao i opremu za pravljenje čokolade. Španci su napravili svoju verziju čokolatla, izostavili su čili papriku i dodali cimet i šećer. To je vrlo brzo postalo pomodno piće španskog dvora. Zbog nedovoljne količine kakaa, recept za čokoladu ostao je tajna nekoliko vekova. Aprila 1854. godine rođen je francuski matematičar i teorijski fizičar Gilles-Henri Poincaré. Poznat je po Poincarevoj hipotezi. Predavao je matematičku fiziku i račun verovatnoće na Fakultetu nauka u Parizu i višu analizu na Politehničkoj školi. Razvio je teoriju automorfnih funkcija i istraživao diferencijalne jednačine. A posebno su važni njegovi radovi na području topologije i njegova interpretacija geometrije Lobačevskog. U matematičkoj fizici proučavao je teoriju oscilacija trodimenzionalnog kontinuma, a bavio se problemima toplotne provodnosti teorijom elektromagnetskih oscilacija. Objavio je oko 500 naučnih radova. Poincaré je bio jedan od najvećih matematičara svog vremena i verovatno poslednji koji je vladao svim matematičkim oblastima. Dela, nauka i hipoteza, vrednost nauke, o teoriji Fuksovih funkcija, predavanja o nebeskoj mehanici i kurs matematičke fizike. Umro je u Parizu u 56. godini života, 17. jula 1912. godine.